Predsjednik Republike Srpske Milora Dodik razgovarao je u Istočnom Sarajevu sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem. Sastanak u administrativnom centru vlade Republike Srpske u Istočnom Sarajevu pratio je kolega Gvozden Šarac. Gvozdene. Srpski premijer Aleksandar Vučić je prije nekih 20 minuta napustio administrativni centar Istočnom Sarajevu i krenuo put kući, krenuo ka Srbiji. Prethodno je razgovarao sa predsjednikom Republike Srpske, sastanak je trajao nekih pola časa. U izjavi brojnim novinarskim ekipama ovde predsjednik Srpske je kazao da su dominirale ekonomske teme. Gospodin Vučić se interesovao i za situaciju u Istočnom Sarajevu u Republici Srpskoj. Šta je zapravo bilo riječi? Mi razgovaramo sa gospodinom Dodikom, evo, direktno programu. Šta je ono što je interesovalo najviše gospodina Vučića? Naravno, ove teme o kojima ste vi već rekli, ja sam želim da izrazim zadovoljstvo činjenicu da premijer Vučić nije propustio priliku, boraveći u ovom regionu ovdje, da posjeti Istočno Sarajevo i sjedište vlade Republike Srpske u ovom dijelu ovaj Republike i da smo naši razgovori su u kontinuitetu na osnovna pitanja naše saradnje, to je kako poboljšati uslove i kako poboljšati zajedništvo koje imamo, kako učiniti da se krećemo da bude to vidljivo. I mi smo danas tragali na bazi ekonomskih nekih mogućnosti za projektima koje bi mogli ovdje u istočnom dijelu da iskreiramo kako bi se uključila i Srbija. Tako da je ostao dogovor da ja ovdje pokušam vidjeti na koji način i šta ima u Republici Srpskoj da bi Srbija mogla da uključi se, što bi bilo interesantno. Ključno pitanje. Bolnica u istočnom Sarajevu? Pa bolnica je već završena, prije ona je isfinansirana, vidjet ćemo možda neki segment u tom pogledu, ali bolnica ovdje u istočnom Sarajevu, znate da možda je mogla već biti gotova da nije bilo nekih špekulacija igara, prije, nažalost, ljudi ovdje iz ovog grada, iz ovog prostora, danas smo mogli da budemo već pod krovom, što kaže narod, ali morali smo da idemo na novi tender. Sad se prijavilo ogroman broj firmi, to će sigurno usložiti ovaj izbor izvođača. Ali što se tiče odnosa Srbije i nas, ono što je važno ovdje reći da ključno što moramo učiniti podići nivo saradnje dva univerziteta, Istočno Sarajevo sa univerzitetom u Srbiji, moramo da bolnicu uredimo na najbolji mogući način, tu će Srbija sigurno pomoći i sa svojim stručnjacima i na drugi način. Ono što isto želimo da učinimo jeste da na prepoznatljiv način i dogovaramo se i onome što stalno najavljuje oko autoputa koji bi trebao da poveže i trase koja treba da prođe. Mislim da ga moramo cjelovito posmatrati. Ja sam već izašao s tom idejom. Vjerovatno imaju neki investitori koji žele da investiraju jedan dio tog pravca, ali mi to moramo da kreiramo kao jedinstven projekat koji bi se kretao od Zvornika preko Sokoca ovamo prema Palama i dole prema Višegradu i da naravno krak koji ode dole prema Sarajevu, to ovdje dođe u istočno Sarajevo ili ode dole, vidjet ćemo kako će to stručnjaci riješiti. Uglavnom to moramo zajedno da radimo. To je razumio ljudi iz Srbije, ali ne razumio ovi ovdje iz Sarajeva. On misle da to treba da prođe nekim nebesim i da neko ne treba da bude pitan. Svakako, danas sam isto rekao i premijeru da je ovo samit premijera iz regiona i predsjedavajući savjeta ministara. Bosne i Hercegovine nema vladu i nema ni premijera. I lažno se predstavljaju tam dole u federaciji da imaju premijera. Nemaju premijera. On je zvanično po zakonu i po ustavu predsjedavajući savjeta ministara i ništa više od toga. Predstavljati se kao premijer može da dovede mnoge premijere iz regiona u zablud. U svakom slučaju, konkretnim smo se pitanjima bavili. Premijer mi je upoznao i sa svojom boravkom u Berlinu, da, sa stanovišta. I ono što ja mogu da zaključim, to je činjenica da i Njemačka i gospođa Merkel ga prepoznaju kao važnog faktora u regionu za stabilnost ovog regiona i da je prva najava da postoje nestabilnost u regionu bila dovoljna da se dođe do tog susreta i razgovor s njim je upravo i to pokazao da se Njemci interesuju za stabilnost u regionu i pitaju kako mogu dalje da pomogu da dođe do što veće stabilnosti. Gospodine Dodik, mnogi pokušavaju, čini mi se, i mediji pa i političari da svađaju Banja Luku i Beograd. Da li o tome bilo riječi danas? Ma nije, mi smo ozbiljni ljudi da bi špekulanti bili predmet naših razgovora. O čemu da razgovaram? Mektić i nekim drugim. Oni sve svoje govori. O Ben televiziji koja laže beskrajno. Šta da kažem, ništa nismo ni progovorili, ni jednu riječ. Gospodine Dodik, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru.